Moje ime je Dražen Ruškać, znači moji početci nogometni vezani su s Dinamo Jakovlje, gdje počinjem karijeru kao klinac. Znači završavam juniorski staž, odlazim igrati nogomet u Zagorje malo, bio sam u Stubici, bio sam u Oroslavlju, bio sam u Trgovišću, pa se vraćam u Jakovlje, pa nazad u Bistru i tako to kreće i ovoga zbog ozljede operacije koljena prekidam nogometnu karijeru i krećem u sudce nogomete. Tu mi nakon 15 godina suđenja dolazi do zasićenja i okrećem se trenerskom pozivu u kojem sam se našao i kojem sam trenutno danas u Jakovlju i vodim omladinski pogon u Jakovlju.